بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله. Znači, kao što smo i najavili, na redu je čas iz akide profesora Elvedina Husseinbašića. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wabad. Mi smo rekli da ćemo u ovim našim susretima obrađivati jednu akajetsku temu, a to su ljudska srca i dijela koja smo dužni srcima činiti. Je li tako ili nije? Juče smo nešto govorili u vezi sa važnosti srca i kako Islam gleda na srce. Analizirali smo neke ajete ukratko, vidjeli smo neke hadise i zašto je srce toliko važno i slično. Ostalo je još nekoliko pitanja, pitanja dva, recimo šta je sa presađivanjem ljudskih srca. Recimo, ako je srce to u kojem je iman, u kojem je bogobojaznost, pa čak po vjerovanju muslimana i razum je u srcu i on je povezan sa mozgom, ali nije razum u mozgu. To je vjerovanje islamskih učenjaka, dok filozofi i još neki drugi, oni kažu razum je u mozgu. Znači, šta je s tim ako čovjeku presadimo srce? To je jedna mesela koja se ovako često spominje u vezi s tim. Znači, čovjek, tu je iman, tu je njegova bogobojaznost, i sad uzmemo jednog čovjeka, presadimo mu srce drugom čovjeku, da li to znači da će čovjek drugi koji nije bio musliman, recimo nije bio vjernik, postati vjernik time što mu presadimo srce ovog drugog? Jel razumijete pitanje? Većina učenjaka smatra da time neće postati vjernik, neće postati musliman, a ovaj drugi neće postati nevjernik. Postavlja se sad pitanje, da li ta promjena i to presađivanje srca, da li to utječe na njega i njegovo ponašanje? Da li će sad, recimo, čovjek koji je bio razbojnik, koji je bio nevjernik, ohol, ako mu presadimo srce iz čovjeka koji je bogobojazan, vjernik i tako dalje, ne postaje time vjernik, ali da li će se drugačije ponašati? Doskora, do fetvi do koji sam ja mogao doći, učenjaci kažu da još to nije moglo biti utvrđeno, jer ljudi do tog vremena nisu dugo živjeli. Bilo je pokušaja da se srce presadi i slično, ali su obično ostajali na tome da čovjek živi, egzistira, ali nema pokreta, ne nastavlja život kao što je živio prije. Možda sad u novije vrijeme, moguće u novije vrijeme, ja ne znam sada, ako neko zna nek nam kaže, da to može tako da čovjek i živi normalnim životom, da ne mora na aparatima živiti, održavati i tako dalje, pa da se uoče te promjene, Allah najbolje zna. Danas mi imamo prvo djelo koje smo dužni srcem činiti, a to je ihlas. A sad ste govorili o ihlasu, zato ćemo mi to malo skratiti i nećemo dugo o tome, a pomalo ćemo i utvrditi prethodno rečeno gradivo. Šta je ihlas? Reci. Ihlas je iskrenost. Znači, to nam kaže naš brat. Ima li neko drugo neko mišljenje? Nema. Dobro. Iskrenost bi bio najbliži prevod riječi ihlas, ali nije to pravi prevod. Zato sam ja u ovom predavanju, pošto govorim o djelima koja su vezana za srce i o djelu koje je uslov za ispravnost la ilaha illallah, govorit ćemo ihlas, pa ćemo ga definisati i vidjeti šta znači. A iskrenost je dio ihlasa. Šta je ihlas? Kažu učenjaci, ihlas znači od svega što prečistimo i ostavimo bez bilo kakvih primjesa. To znači riječ ihlas. U jeziku, kad bismo prevodili. Šta znači ihlas? Sve što je prečišćeno i ostavljeno bez bilo kakvih primjesa. Pa recimo, ako uzmemo med, u medu imamo šta? I šećera i svašta nešto, i on se prečisti. Taj pročišćeni med, to se zove prečišćavanje, zove se ihlas. Ili hulasa onoga što je ostalo. Recimo, kad mi držimo predavanje i svašta kažemo, nešto pol sata govorimo, 40 minuta, i onda ostavimo 5 minuta za ono što je sadržaj. To se zove hulasa isto tako. Znači, ono što je prečišćeno od svog tog govora i što je ostalo. A recimo, kad nađemo komad zlata u rudniku, na njemu ima i srebra,
i raznih drugih materijala, zemlje. I onda dolazi proces pročišćavanja da ostane zlato čisto. E to što je ostalo čisto, to se zove dehebun halis, znači pročišćeni čisti, čisto zlato. Razumijete to? Znači šta je ihlas? Jeste sad dokučili značenje riječi ihlas? Znači da prečistimo nešto od svega što se za njega zalijepilo. To znači ihlas. A šta je ihlas u šerijetu? Kažu naši učenjaci da mi pročistimo naše riječi, djela i postupke tako da oni ostanu samo Allaha radi i nizakom drugog. Znači, možemo to definisati kao filter. Ihlas je svojevrsni filter kroz koji pročišćavamo naše riječi, djela i postupke tako da oni na kraju ostanu samo Allaha radi, nizakom drugog. Jeste li to kučili značenje to? Sad ove definicije neke koje su spomenute na prethodnom času i druge neke definicije, sve idu u tom pravcu. Ali svrha svih tih definicija jeste to da se djela prečiste i budu samo radi Allaha Dželešanu. Da vidimo neke ajete koji nam govore o ihlasu. Zna li neko neki ajet koji govori o ihlasu? Ajde ti nam reci. Molim? E, moram ti reći selam alejk. Sad si nas naveo na jedno pitanje koje, inače kad je nešto dobro umjesto bravo, kaže se neke selam na tebe, dobro si uradio i tako dalje. Zašto se sura Ihlas zove Ihlas, a u njoj ne spominje se apsolutno iskrenost? Znaš ti suru Ihlas? Ajde prouči nam, Bogu ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Odlično što uradio. Znam neko prijevod? Aj ti si nam navio, ti si nas navio na ovo. Jeste čuli možda riječ iskrenost u suri? A što se zove iskrenost? Aha. To se može zaključiti ako riječ ihlas prevedemo kao iskrenost. Ali mi smo rekli da iskrenost nije pravi prijevod za tu riječ. Šta smo rekli da je ihlas? To što nema u ovoj suri, recimo, vize prici. Aha. Znači nema, očistili smo Allahovu jednoću od svih primjesa širka. Pa recimo kaže, Allah je jedan. Znači nema dva, nema tri, nema četiri, nema više. Nije rodio i rođen nije. Znači i s te strane širk, da ima sina, da ima suprugu i ostalo. Znači i tu je širk očišćeno sve, pročišćeni tu ovaj. Nikomu ravan nije, znači i u snazi i u moći i u svim drugim vrstama tevhida, znači ne postoji ravan i tu smo prečistili. Znači sura Ihlas nazvana je Ihlas zato što smo pročistili tevhid i ostavili ga čistim bez bilo kakvih primjesa neispravnog vjerovanja. E to je Ihlas, to je najbolji primjer šta da dokučite značenje riječi Ihlas. Znam neko neki drugi ajet koji govori o Ihlasu? Ha? Ako nema niko, onda ću ja. Kaže Allah Šanu u suri Al-Mu'min u 65. ajdu. Huwa al-hayy, la ilaha illa huwa, fad'uhu mukhlisina lahuddin. On je živi. Allahovo ime al-hayy znači da je onaj koji živi životom koji priliči njegovoj uzvišenosti subhanahu wa ta'ala. Od uvijek i za uvijek. I njegov život nema nikakve manjkavosti. Nema Boga osim njega. Fad'uhu mukhlisina lahu din. Pa ga obožavajte iskreno mu ili sa ihlasom ispovijedajući vjeru. Ed-din je riječ koja označava sve riječi i postupke. To je din. Znači sve svoje riječi i postupke vi šta
radite sa ihlasom, prečišćene od bilo kakvih primjesa, želje za radom za nekog drugog. Je li u redu to? Hajde drugi ajet. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. A naređeno im je, znači govori se o sljedbenicima knjige prije nas, svima, a ujedno i nama. Šta je naređeno svima? Da Allaha obožavaju sa ihlasom mu ispovjedajući vjeru. Znači opet din, sve riječi i sve postupke da očiste od bilo kakvih primjesa. E sad, imamo jedan ajet koji je interesantan. Sad poslušajte dobro. Allah dželešanu je u suri Safat govorio kako će kazniti one koji ne budu vjerovali i koji budu griješili. I onda nakon toga kaže: Illa ibadallahi al-mukhlasin ulaika lahum rizqun ma'lum fawakih wa hum mukramun fi jannatin na'im. Biće kažnjeni, znači ti koji budu, osim, znači sad neće biti kažnjeni, oni Allahovi robovi koji je on za sebe izabrao. U ovom kirajetu koji mi čitamo. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Znači oni koji je Allah Dželešanu izabrao za sebe da mu budu vjernici, to znači iz ovog kirajeta razumijemo da to što nam je Allah dao iman, islam u srce, to je Allahov izbor za nas. I to je počast samim tim za nas. I to što nas je Allah izabrao među tolikim ljudima da vjerujemo u njega i u njegovog poslanika i u objave i sve poslanike prije, to je Allahov izbor za nas. Milioni ljudi obožavaju krave, obožavaju ovce, sunce, mjesec, prirodu, drvo, kamen, obožavaju sami sebe. A onda nas Allah izabere iz svega toga i učini nas samo svojim obožavateljima. Znači da obožavaju samo Allaha uzvišenog. To je uistinu veliki izbor. U drugom kirajetu, koji mi ne čitamo ovdje, ali kirajet koji je mutevatir, stoji illa ibadallahi al-muhlisin. Ovdje je bilo al-muhlisin, ovdje je muhlisin. Al-muhlisin znači oni koji rade djela sa ihlasom. Znači neće biti kažnjeni samo oni koji budu radili svoja djela sa ihlasom. A šta smo rekli da je ihlas? Iskreno, znači, ali drugim riječima rečeno, prečišćavanje naših djela i postupaka da budu iskreni i da ne bude ništa u njima bilo kakvog širka. Ulaike lahum rizqun ma'lum. Oni će dobiti opskrbu posebnu, fawakih, bit će opskrbljeni voćem i bit će počašćeni svim mogućim počastima u džennetskim bašćama u kojima je svaka vrsta naslade. Također, kada Allah dželešanu u drugom ajetu govorio o iblisu, i kada je iblis zakleo se, dao zavjet i zakletvu da će zavoditi Ademove potomke, na kraju sam iblis je priznao da neće moći zavesti samo jednu grupu ljudi. Illa ibadake minhumul muhlasin. Osim tvojih robova koji budu iskreni, u drugom kirajetu izabrani, od strane tebe, to je stalažano, koji će biti od Ademovih potomaka, njih neće moći. Znači, samo će iskreni biti sačuvani šetanovih spletki. Dalje u sljedećem ajetu Allah šanu kaže: Len je nal Allahe lohumuha vola dima'oha vola kene nalogu tako aminku. Do Allaha neće doći ni meso kurbana, ni njihova krv, nego će do njega doći vaša bogobojaznost. To jest vaša iskrenost. Sad ćemo navesti šta su učenjaci rekli o ihlasu. Nekoliko samo stvari. E sad poslušajte šta je Ibnul Kajim na nekoliko mjesta rekao o ihlasu. Kaže Ibnul Kajim u svom dijelu Ruh, to jest u duši. Kaže on: najvažnije od svega što čovjek radi je da ima ihlas.
to jest da bude iskren. I neće se umoriti i ne treba da se umara onaj ko je iskren. On je izveden na pravi put i Allah ga njime vodi. A onaj ko nije iskren, neka se bespotrebno ne muči. Jer njemu su presječeni svi putevi. Šejtani ga vode kud hoće, kao izbezumljenu osobu. Svejedno je za njega da li radio dobra djela ili ne. Njega dobra djela samo udaljavaju od Allaha dželešanu. Znači, umjesto da dobra djela približavaju čovjeka Allahu dželešanu, ako nije iskren, ona ga udaljavaju od njega. To nam Ibnul Kajim kaže u svom djelu Ar-Ruh na 227. strani. Na drugom mjestu kaže ona, evo ovo dobro zapamtite, jedan ovako slikovit primjer, meni ovako izgleda prilično slikovit. Kaže on, primjer neiskrenog čovjeka koji radi dobra djela, ali neiskreno, je kao primjer putnika koji je krenuo na put i svoju mješinu za vodu napunio pijeskom umjesto vodom. Znači šta je uradio putnik, pogotovo kroz pustinju, ako ide, treba da mješinu napuni vodom, da ona koristi, da je može piti, tako dalje. Ali umjesto vodom on je napunio pijeskom. Šta je dobio tim? Nije dobio ništa, samo se muči i nosi ga džaba. E tako i neiskren čovjek. Radi dobra djela, muči se, ono su teret njemu na vratu. Ali ništa. Nema nikakve koriste. Jeste dokučili ovaj primjer? Meni onako fino izgleda. Dalje isto tako kaže Ibn Kajim. Za svako djelo čovjek će biti pitan za dvije stvari. Znači svako djelo koje čovjek uradi, svaku riječ koju kaže, bit će pitan dva pitanja za to. Prvo pitanje je zašto je to uradio, a drugo pitanje je kako je to uradio. Znači ti kada dođeš, pođeš klanjati. Pođeš postiti, pođeš nahač, hoćeš dati sadaku, hoćeš učiniti dobročinstvo roditeljima i tako dalje i tako dalje. Bilo koje dobro djelo. Najda ćeš u tom djelu biti pitan sljedeći. Prvo, zašto si to uradio? Šta je bio povod toga? I drugo pitanje, kako si to uradio? Dva pitanja. Zašto i kako? I prije nego što pođeš raditi bilo koje djelo, upitaj sebe ta dva pitanja. Zašto ga radim i kako da ga uradim? E sad poslušajte šta je rekao Ibnul Džauzi. I on isto tako jednu lijepu izreku rekao u vezi sa iskrenošću. Kaže on, ihlas je mošus pohranjen u srcu. Znači iskrenost je mošus ili kao mošus, koji je pohranjen u srcu. Njegov miris dokaz je iskrenosti onoga koji radi dobra djela. Dobro djelo je tijelo, a iskrenost njegova duša, i ako nisi iskren, nemoj se bespotrebno mučiti, kaže Ibn Džauzi, isto kao i Vukan. Šta hoće ovdje Ibn Džauzi da kaže s ovim, iskrenost je misk, odnosno mošus, koji je pohranjen u srcu. Znači, da postupci iskrena čovjeka, njegove riječi i slično, dovoljno ukazuju, osjeti se miris te njegove iskrenosti. A obrnuto, čovjek koji je neiskren, on makar na sva usta govorio kako je iskren, kako je ovo, kako je ono, ljudi će osjetiti da je to prazno. Jer nema mirisa ispod njegovog srca. A vi znate mejit, znači tijelo bez duše. Ako se ostavi 2-3 dana, ono šta? Očudi se. Dobra djela bez iskrenosti. To su dobra djela bez duše. Brzo će se očutiti. Ne može se neiskrenost dugo kriti. Zato licemjeri, makoliko bili profesionalci u svom skrivanju, razotkriju se brzo. Jer njihova djela se očute brzo, zato što nema duše u njima. To su mrtva tijela. Slušajte šta je rekao Kadija Ijad. Djelo neće biti primljeno dok ne bude iskreno i ispravno. A iskreno će biti ako bude u ime Allaha, a ispravno ako bude u skladu sa sunnetom. Potom je proučio ajet, zadnji ajet sure Kef,
فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ko bude dobra djela radio, neka se odnosno ko želi susret sa svojim gospodarom, neka dobra djela radi i nikome svom gospodaru ravnim ne smatra. Rekao nam je isto tako Ahnef ibn Qais. Kaže, osnovno u kulturi ponašanje je kontrola jezika. A nema nikakva dobra u sljedećim stvarima. Govoru bez djela, izgledu bez dobrog glasa. Misli tu da čovjek samo izgleda onako kao dobar čovjek, kao pobožnjak, a nema pobožnosti tu slično. I metku bez darežljivosti, prijatelju ako nije odan, fiku bez bogobojaznosti i sadaki bez iskrenosti. Znači nema hajra u sadaki ako nije iskreno. To je to, zadržat ćemo se na ovome ove sa iskrenošću, zato što ste imali iskrenost prije ovoga. Ostalo što ima ovdje od zanimljivosti i citata i tako dalje, dobit ćete ako Bog da u pisanoj formi. Nakulu kao li hada vas, takfirullahu sallallahu alaihi wa sallam.